anđelima. Anđeli se ne zarobljavaju zemaljskim stvarima kao mi koji smo pali. Mi koji smo pali, tako isto i duhovi koji su pali, zarobljavamo se predmetima, stvarima, a anđelski činovi ne. Oni koji su sjedinjeni srcem i svojim bićem sa Gospodom ne zarobljavaju se ničim ovde na zemlji. Oni su u punoj blagodati Božjoj, sjedinjeni sa Gospodom i sa Gospodom ljube sve. Anđeli najčešće opominju čoveka da izbegne neku nesreću koja mu se u neposrednoj blizini i budućnosti može dogoditi. Sinovi ovoga svijeta su mudriji od sinova svetlosti, jer u sebi imaju mnogo lukavstva. U ovom svijetu ljudi stalno podvaljuju jedan drugom. Ljudi kažu snalazi se u životu. On se snašao, možda se obogatio i u tome je mudriji od sinova svetlosti, jer oni nisu tako sposobni za život ovozemaljski, jer nemaju lukavstva u sebi. Oni su mirni, tihi i veruju.